Zahvaljujem se, gospođo Brnabić. Samo da ne ostane nedorečeno da Vlada ili Ministarstvo poljoprivrede nisu nešto uradili. Gospodine Marseniću, stvari stoje ovako. Dakle, mi smo poslali na mišljenje nadležnim ministarstvima novi pravilnik, odnosno dva nova pravilnika. Jedan pravilnik se zove Pravilnik o podsticajima za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne proizvodnje biljnih kultura. Drugi pravilnik je Pravilnik o podsticajima za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednog gazdinstva za nabavku novih mašina i opreme za unapređenje primarne poljoprivredne proizvodnje u stočarstvu. Zašto je bitno da se ovo kaže? Vi kažete zašto do sada nismo isplatili. Zato što menjamo... Ne, nismo ništa smanjili, čak naprotiv, sad ću da vam objasnim. Dakle, ova dva pravilnika menjamo zato što povećavamo iznos sa 800.000 na 1,5 milion dinara po korisniku. Dakle, sa 800.000 na 1,5 milion. Kad dobijemo mišljenje nadležnih ministarstva, dakle, kad dobijemo, gospodine Marseniću, postoje neke procedure. Vi ste sad isto kao gospodin Šulkić. Što ne isplatite? Pa da biste nešto isplatili, mora da bude propisano zakonom, pa se onda donosi pravilnik. To su procedure koje su postojale i u vaše vreme. Niko ne može iz budžeta da isplati bilo šta, a da za to ne postoji pravni osnov. Toliko valjda znate. Ali zbog građana Srbije i zbog naših poljoprivrednih proizvođača ovo želim da kažem. Dakle, nismo do sada raspisali ova dva javna poziva, ne zbog toga što nemamo novca, nego naprotiv, zato što planiramo da povećamo iznose za kupovinu novih mašina i u oblasti ratarstva i u oblasti stočarske proizvodnje sa 800.000 na 1,5 milion dinara po korisniku. Dakle, čim dobijemo mišljenje nadležnih ministarstava na ova dva pravilnika, raspisujemo javne pozive, dakle idu dva javna poziva, jedan je za nabavku novih mašina i opreme u oblasti biljne proizvodnje, drugi pravilnik je za nabavku novih mašina i opreme u oblasti stočarske proizvodnje i ljudi koji budu se javili na ove javne pozive dobit će umesto 800.000 1,5 milion dinara. Dakle, dajemo dodatna sredstva za ove dve mere, ali da biste raspisali javni poziv, to mora da bude regulisano pravilnikom, a budući da je naša namera da podignemo iznose, tražili smo mišljenje nadležnih ministarstava, između ostalog i mišljenje Ministarstva finansija. Čim ta mišljenja stignu, mi raspisujemo ova dva javna poziva i ljudi će dobiti svoj novac, ali uvećen.